Grupa građana Najbolje za Pirot predala je svoju izbornu listu još 11. marta sa 40 kandidata za odbornike u lokalnom parlamentu. Lista je potvrđena pa će na predstojećim izborima biti pod rednim brojem 3. Nosilac liste i kandidat za gradonačelnika je dr. Žarko Todorović. Na našoj listi se nalaze ugledni ljudi, domaćini, ostvareni na privatnom i poslovnom planu. Ljudi različitih nacionalnosti i verskih uverenja, ljudi raznih profesija i zanimanja od penzionera do doktora nauka. Na listi je zastupljeno više od 40% žena. Mi smo u rekordnom roku prikupili 1300 potpisa građana, što govori o jako velikom interesovanju za naše dugogodišnje opoziciono delovanje u gradskom parlamentu i ogromnom nezadovoljstvu građana radom gradonačelnika Vladana Vasića. Grad je upakovan u behaton i štampani beton, što se predstavlja kao vrhunski domet civilizacije. Kulturnu, građansku i duhovnu nezavisnost grada Vasić je prodao svojim tutorima i gazdama iz Beograda, što su Piroćanci shvatili kao najpodmukliju izdaju. Todorović je najavio neke od najznačajnijih ciljeva za koje će se boriti ako dobiju poverenje birača. Zalažemo se za zabranu izgradnje derivacionih MHE. Opasnost još uvijek nije prošla i jedina garancija za zaštitu reka Stare planine je smena lokalne vlasti. Mi želimo da u selima vidimo mlade ljude kojima je neophodno pomoći da formiraju jaka domaćinstva. Borimo se protiv toga da se u Pirotu trajno nasele migranti, što je po nama veoma važno pitanje, koji se sociološki, verski i kulturno ni na koji način ne uklapaju u naše društvo i koji bi stvorili velike probleme u budućnosti. Sprečavanjem korupcije na nivou grada i javnih preduzeća ostvarile bi se velike uštede u kratkom roku i vidjeli rezultati. Prema Todoroviću, predstojeći izbori predstavljaju referendum protiv aktuelne lokalne vlasti. Zato je pozvao građane da pruže podršku, kako je naglasio, jedinoj doslednoj opoziciji u lokalnom parlamentu, grupi građana Najbolje za Pirot.